Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je da će vlada Republike Srpske sutra Domu zdravlja Banja Luka uplatiti 150.000 maraka za nabavku opreme neophodne u borbi protiv virusa korona. Najavio je da će i SNSD, čiji je lider, uplatiti Domu zdravlja 50.000 maraka. Institucije Srpske riješit će i pitanje nabavke digitalnog rendgena koji košta 500.000 maraka, nabavku pokretnog mamografa čija je cijena 400.000 i sanitetskog vozila vrijednog 200.000 maraka. Građani koji dolaze na preglede u dom zdravlja više neće morati da čekaju na otvoreno. Covid punkt za testiranje u naselju Malta jutros je obišao srpski član predsjedništva. U postojećim COVID ambulantama koje je u proteklom periodu u saradnji sa gradonačelnikom Igorom Radojičićem otvorio dom zdravlja, omogućeno je da pacijenti završe sve preglede i otvaranje ovog punkta, kaže, pokazalo se kao dobar potez. Bio sam dole na Malti i vidio sam da su ljudi veoma zadovoljni, pričao sam s njima i ovdje isto tako. I mislim da samo ono što treba da činimo jeste da poboljšamo te uslove. I dalje ono što treba da učinimo jeste da se držimo epidemiološke mjere, to jedino pomaže. I mi smo ovdje da vidimo, ja mogu da posvjedočim, da građani Banja Luke, zaista stanovnici ovog grada i opštine, imaju vrhunsku uslugu, da smo ranije ulagali u opremanje ovog doma zdravlja, kao što možete da vidite. Dodik je obišao i zaposlene i pacijente u Banjaluškom domu zdravlja. Zahvalan je medicinskim radnicima koji rade odgovoran, težak i zahtjevan posao. Znam da je ovih mjeseci teški, ali idemo dalje, bit će dobro. Banja Lučani u vrijeme pandemije moraju da budu zaštićeni, a više neće morati da čekaju preglede po zimi na otvorenom, rekao je Dodik. Za 7 dana. Ovo što gledamo ovdje je tako nasrešite da ljudi ne budu vani kada će očekati. Mogu li ja dojde 7 dana? Iako je i pritisak pacijenata sa respiratornim poteškoćama i povišenom temperaturom veći, za sada, kažu, u Banjalučkom domu zdravlja nema potrebe za otvaranjem novih COVID ambulanti, nego će ispred pojedinih ambulanti porodične medicine biti postavljeni kontejneri. Tako da ćemo preglede u nekom narednom periodu, kad osposobimo te kontejnere i napravimo male pokretne ambulante, u principu obavljati tu odmah na licu mjesta pored velikih objekata porodične medicine, kao što su, na primjer, Lazarevo, Lauš, Obilićevo, Kočiće Venac. Kroz program energetske efikasnosti ovdje uloženo nekoliko miliona da se zgrada dovede u red, što kažu. Ovi dana, u narednih 7 dana, onda ispred će biti napravljene, nisto nastrešice, ali objekti koji će moći da pacijenti koji stoje, da ne stoje vani, da zbog zime, to će za 7 do 10 dana biti postavljeno. I pored korone, posebnu pažnju treba posvetiti onkološkim pacijentima koji ne smiju da trpe zbog pandemije, rekao je Dodik. Preventivni pregledi žena biće omogućeni i kupovinom mobilnog mamografa, čija je cijena 400.000 maraka, a koji će biti korišćen u još 13 domova zdravlja ove regije. Iz razloga što je sada u ovom vremenskom periodu otežan pristup građanima zdravstvenom sistemu i zdravstvenoj zaštiti zbog epidemije koronavirusom, a posebno je otežano provođenje preventivnih usluga koje mi pružamo u domu zdravlja i rano otkrivanje malignih bolesti je za sada nekako najviše ugroženo. Dodik je najavio da će institucije Srpske riješiti i pitanje nabavke sanitetskog vozila vrijednog 200.000 maraka i digitalnog rendgena vrijednog pola miliona. Sutra ćemo ovdje prebaciti iz vlade 150.000 maraka za operativne stvari koje su ovdje potrebne. A SNSD je, kao što znate, 15 dana nije vodio kampanju, ima određene uštede i mi ćemo sutra u toku dana, najkasnije prekosutra, prebaciti dodatnih 50.000 maraka domu zdravlja. U narednom periodu, prema Dodikovim riječima, bit će sačinjena analiza opreme u domu zdravlja, pa će ona koja nedostaje biti nabavljena sredstvima iz gradskog i republičkog budžeta i donacijama. Radit će se, kaže, i na proširenju kapaciteta objekta da se građani koji se ionako bore sa virusom korona ne iscrpljuju dodatno sa uslugama koje treba da dobiju, te da bar sa te strane budu rasterećeni.